Zbog izuzetno nepovoljnih vremenskih uslova ove godine, koje se ogledaju niskim temperaturama i velikoj količini padavina, došlo je do blokade hranjivih materija u svim ratarskim kulturama. Kukuruz koji je trebao da bude već recimo veličine oko 50 cm je ove veličine. Odlikuju ga nerazvijen korenov sistem, vide se oštećenja od grada i počeo list da crveni. Za ovaj problem postoji rešenje, to je EcoBooster Max koji se primenjuje u 1 litru po hektaru zajedno sa herbicidnim tretmanom. Potrebno je ponoviti tretman 1 litra EcoBoostera Max po hektaru zajedno sa kroz 15 dana da bi se ubrzao rast biljke i da bi ona došla u fazu vegetacije u kojoj treba da se nalazi. Kao što možemo vidjeti, ni soja nije baš u najboljem stanju. Listovi su žuti zbog upotrebe herbicida, oštećenja nastala od grada i od loših vremenskih uslova, nije dobro razvijena. Ono što mi preporučujemo za prvi tretman, što pre uraditi, je tretman EcoBooster Maxom. Nakon dve nedelje ponoviti jedan tretman sa EcoFreeze-om. EcoFreeze primenjujemo zato što u njemu ima 1,6% helatnog borea i izaziva intenzivno cvetanje. Ova dva tretmana ne samo da će soju dovesti u fazu u kojoj treba da bude, nego bi trebalo da povećaju prinos za oko 7 do 10%.